Mi smo HS Automation International Shenzhen, Kini. 15 godina iskustva u industrijskoj automatizaciji. Ovo je naš umetak terminala i kartica. Velika brzina, visoka preciznost i velika stabilnost. Zajezičke, kondenzator, relej, vodoravna komponenta. Uz hranjanje kolutova. Smjer umetanja može se postaviti na 0-360 stupnjeva. Otkrivanje orijentacije komponenata. Jedinstveni sustav upravljanja. Panasonic Servo Controller. Prihvaćamo OEM narudžbe. Pružamo prilagođeno rješenje. Pozdravljamo vaš upit. HS Automatizacija, poboljšajte rad i život. Hvala na gledanju.